vojno školstvo u Srbiji u duhu svoje bogate tradicije ove godine proslavlja 160 godina svoga postojanja pod motom Čast je naša imovina. Prva oficirska škola formirana je davne 1850. godine u Kragujevcu, poznata pod nazivom Artiljerijska škola, čije tradicije nastavlja i danas Vojna akademija u Beogradu. Danas se ova institucija bavi školovanjem oficira za obavljanje svih misija i zadataka vojske definisanih strategijom odbrane Republike Srbije. Kandidati za školovanje na osnovnim studijama biraju se preko javnog konkursa iz Vojne gimnazije i građanstva. Da bi stekli status kadeta, kandidati polažu kvalifikacioni ispit i podležu psihološkom testiranju kao i proveri zdravstvenih i fizičkih sposobnosti. Kandidati za smer avijacija, pored navedenog testiranja, prolaze kroz rigoroznu zdravstvenu selekciju, obuku u preživljavanju, padobransku obuku i selektivno letenje. Ove godine je bio izuzetan dobar odziv kandidata za upis u Vojnu akademiju, ne samo Vojnu akademiju, nego i Vojnu gimnaziju. Imali smo za upis u Vojnu akademiju 5 kandidata na jedno mesto. To je mnogo bolje nego proteklih godina i to je u nivou onih zlatnog vremena kada zaista je vojni poziv bio izuzetno popularan. Tako da to ohrabruje, taj velik broj kandidata ohrabruje, imat ćemo dobar kvalitet i na nama je da taj kvalitet i u budućnosti iskoristimo, što ćemo i učiniti. Cilj školovanja na osnovnim studijama jeste osposobljavanje za početne dužnosti u rodu, službi, nivoa komandira voda, u skladu sa misijama i zadacima vojske i sticanje znanja neophodnih za dalje stručno-specijalističko usavršavanje. Vojna akademija je akreditovala 5 studijskih programa osnovnih akademskih studija i 4 studijska programa diplomskih akademskih studija. Što se tiče osnovnih akademskih studija, akreditovane su studijski program menadžment u odbrani, studijski program vojno-hemijsko inženjerstvo, studijski program vojno-elektronsko inženjerstvo, studijski program vojno-mašinsko inženjerstvo i studijski program vojno-vazduhoplovstvo. Nastavni proces realizuju profesori i saradnici Vojne akademije, kojih ima oko 250, kao i predavači iz vojnih naučnih institucija i uprava Generalštaba i Ministarstva odbrane. Profesori Vojne akademije poseduju bogato životno i profesionalno iskustvo koje su stekli tokom školovanja i rada u jedinicama i ustanovama Vojske Srbije, zbog čega svojim kadetima mogu verodostojno da predstave sve izazove koji ih očekuju u njihovom budućem radu. Razvijenom infrastrukturom koju pre svega čine 25 učionica, 77 kabineta, 53 laboratorije, biblioteke, poligoni, sredstva ratne tehnike i oprema, sportski centar i prostor za smeštaj koji omogućavaju život, rad i obuku za oko 2.500 ljudi, Vojna akademija predstavlja jedan od većih vojnih obrazovnih centara u regionu. Nastava na Vojnoj akademiji prilagođena je najvišim standardima visokog obrazovanja sa posebnim zahtevima za poznavanje i poštovanje postupaka i ponašanja vojnika u borbi koji su propisani Ženevskom konvencijom i Haškim protokolom. Vojna akademija ostvaruje saradnju sa inostranim vojno-obrazovnim institucijama kroz razmenu studenata, tako da naši polaznici imaju mogućnost školovanja u inostranstvu. Takođe, naši kadeti često posećuju kolege iz drugih zemalja, upoznaju se sa njihovim sistemom školovanja i razmenjuju iskustva. Ja sam kadet stari vodnik prve klase Vanja Prodanić. Upućen sam na školovanje na Italijansku pomorsku akademiju 2005. godine u septembru. Nakon završetka prve godine Vojne akademije odseka ratne mornarice smera pomorstvo u Beogradu. Sa školovanja u Italiji bih mogao da izdvojim puno jako lepih detalja, od kojih su mi sigurno oni koji su mi ostali u najlepšem sećanju krstarenje na raznim školskim brodovima, kojem priliku sam imao da obiđem više zemalja Evrope, Azije i Afrike. Stručna specijalistička nastava odvija se u završnim godinama školovanja u centrima za obuku na poligonima, aerodromima i u borbenim sastavima Vojske Srbije. Praktični oblici obuke sprovode se u centrima za obuku Vojske Srbije, na poligonima i u jedinicama raspoređenim u svim delovima države. Na praktičnim vežbama proučava se pravilno postupanje u različitim kriznim situacijama, što je posebno značajno kada je u pitanju učešće pripadnika Vojske Srbije u međunarodnim mirovnim i humanitarnim misijama. Svi budući oficiri moraju da prođu logorovanje, na kojem proučavaju osnovne veštine modernog pešadinca i obuku u vođenju borbenih dejstava, a svoje umeće prezentuju na kraju školovanja na pokaznoj vežbi sa bojnim gađanjem diplomac.
Na kraju obrazovnog procesa, svi kadeti su u obavezi da odbrane završne radove, koji simbolizuju objedinjeni skup znanja stečenih četvorogodišnjim školovanjem, a zatim se unapređuju u čin potporučnika, čime Vojna akademija obezbeđuje Vojci Srbije mlade starešine za sve rodove i gotovo sve specijalizovane službe. Nakon završetka osnovnih studija, tokom vojne karijere, oficirima se pruža mogućnost poslediplomskog naučnog i stručnog usavršavanja radi sticanja viših nivoa obrazovanja. Glavni zadatak škole nacionalne odbrane jeste priprema i školovanje komandno-štabnih i generalštabnih oficira za najviše dužnosti u Vojci Srbije i Ministarstvu odbrane. Vojna akademija u budućnosti ima nameru da sačuva dostignut kvalitet i nivo koji je postignut školovanja i usavršavanja, da razvija i da proširi svoju ponudu tako što ćemo školovati u budućnosti strance i studente za potrebe domaće odbrambene industrije. I svakako ono što je veoma bitno za našu reformu, čime bi se i reforma vojnog obrazovanja zaključila, to je formiranje jednog univerziteta odbrane. To će biti ovako kruna naše reforme koja se radi već evo, skoro drugu godinu intenzivno. Na ovakvom putu odabrane prate misli velikog vojskovođe Srpske vojske, profesora strategije Živojina Mišića. Ko sme, taj može, ko ne zna za strah, taj ide napred. Trojica mladića u bašti jednog od prestoničkih kafića naizgled se ne razlikuju od svojih vršnjaka. Nikola Fejsov, Ivan Tubin i Miloš Ranđelović ipak imaju nešto što ih razlikuje od okoline. Nikola, Ivan i Miloš su trojica najboljih po rangu u stroju novih potporučnika Vojske Srbije. Ja sam kadet stari vodnik prve klase Nikola Fejsov. Rođen sam 14. augusta 1986. godine u Somboru. Završio sam Vojnu akademiju, smer elektronsko izviđenje protiv elektronska dejstva u 130. klasi sa prosječnom ocenom 9.73. Završio sam srednju tehničku školu u Somboru, smer elektrotehničar računar. Ja sam Ivan Tubin, rođen sam 22. jula 1986. godine u Beogradu. Završio sam Vojnu akademiju u 130. klasi na smeru elektronsko izviđanje protiv elektronska dejstva sa prosječnom ocenom 9.51. Završio sam srednju elektrotehničku školu Nikola Tesla u Beogradu sa odličnim uspehom na smeru za opštu elektroniku. Ja sam kadet stari vodnik prve klase Ranđelović Miloš, rodom iz Žitorađa. Rođen sam 18. novembra 1987. Završavam Vojnu akademiju u 131. klasi smera artiljerijsko-raketnih jedinica protiv vazduhoplovne odbrane sa prosječnom ocenom 9.35. Posle završetka u sećanju će mi ostati samo lepi trenuci. Uvek ću se sećati svojih kolega iz klase. Naravno, sećat ću se i putovanju u inostranstvo kada sam obišao Vojnu akademiju Slovačke, Holandije i Češke, odakle imam izuzetno lepe uspomene. Takođe će mi u sećanju ostati i naučne konferencije na kojima sam učestvovao, od kojih bih posebno izdvojio Telford 2009, gde sam sa kolegama Krstić Milošem i Tubin Ivanom osvojio drugu nagradu u sekciji studentskih radova. Pored svih teških stvari, ispita i vojničkih obaveza, u lepom sećanju će mi ostati i prijatelji koje sam ovde stekao. Ostaće mi putovanja na koje sam išao tokom školovanja u Dansku i Češku dva puta. I naučne konferencije na kojima sam išao sa mojim budućim venčanim kumom, kog sam takođe upoznao na Vojnoj akademiji, koji je prvi u klasi. A sticam okolnosti smo se okumili u trećoj godini na nadoknadi nastavi iz elektromagnetike. Po završetku Vojne akademije u sećanju će mi ostati nezaboravna prijateljstva koje sam ovde stekao i koje će me pratiti ceo život. A takođe događaj koji bih izdvojio je putovanje u Dansku kao nagrada za uspeh u studiranju. U budućnosti sebe vidim kao oficira Vojske Srbije koji će upisati doktorske studije da bi se stručno usavršavao. Nadam se osnivanju porodice sa svojom dugogodišnjom devojkom Jovanom, koju sam opet sticajem okolnosti upoznao na Vojnoj akademiji. Ona nije student Vojne akademije, već je dolazila iz srednje fizičke škole na praksu ovde da šiša studente i eto, tako je nastavila mene da šiša privatno. Za početak, posle završetka akademije, sebe vidim na mestu komandira voda. Planiram da upišem doktorske studije, pošto mi je priznata diploma mastera. A u nekom dužem periodu planiram da budem asistent i nastavnik na nekom predmetu na Vojnoj akademiji.
U budućnosti sebe vidim kroz dalje intenzivno i permanentno individualno usavršavanje, komandnom linijom, kao uzornog i primarnog starešinu i oca bar dvoje dece. U nekoj dalje karijeri, naravno, očekujem da će se dalje baviti naučno-istraživačkim radom, pa na kraju možda i Vojno-tehnički institut. Biti među prvom trojicom u rangu i dobiti sablju od predsednika države za mene predstavlja veliku čast, zadovoljstvo i motivaciju za dalje usavršavanje, ali takođe mi nameće jednu vrstu obaveze i veliku odgovornost pred sebe da opravdam očekivanja. Naravno, ceo ovaj uspeh ne bi bio toliko veliki da nije bilo ogromne podrške od strane porodice, prijatelja, rodbina i devojke. Ja im se ovom prilikom zahvaljujem na tome. Na švedskom jeziku jakt, atak, spanning ili prevedeno na srpski, lovac, jurišnik, izviđač. Od početnih slova ovih reči jas dobijeno je ime švedskog višenamenskog lovca jurišnika jas 39 Gripen, jednog od aviona koji su u konkurenciji za prenaoružavanje srpskog vazduhoplovstva. Jas 39 Gripen je višenamenski borbeni avion četvrte generacije s mogućnošću daljeg razvoja. Proizvodi ga švedska kompanija Saab. Razvijanje i proizvodi se kao rezultat dosledne švedske strategije oslonca na vlastiti razvoj i proizvodnju borbenih aviona. Bez obzira što su razvoj pratile značajne teškoće, Šveđani su istrajali do kraja i ne samo da su obezbedili svom vazduhoplovstvu kvalitetan borbeni avion, nego su ga ponudili i na inostranom tržištu. U toku je dalji razvoj u poboljšanu varijantu pod nazivom Gripen sledeće generacije. Gripen je uveden u operativnu upotrebu u ratnim vazduhoplovstvima Švedske, Češke republike, Mađarske i Južnoafričke republike, a naručila ga i tajlandska kraljevska avijacija. Za njegov inostrani plasman povoljna okolnost je bila ta što su ostali slični programi razvoja jednomotornih borbenih aviona prekinuti. To su izraelski Lavi, jugoslovenski novi avion, a indijskom LCA su značajno sniženi zahtevi i prolongirana dinamika realizacije. U takvim okolnostima Gripen je ostao bez konkurencije. Ostao je sam na svetskom tržištu jednomotornog borbenog aviona četvrte generacije. Krajem 70. godina prošlog veka, Švedsko ministarstvo za vazduhoplovne tehnologije počelo je da razmišlja o nabavci višenamenskog borbenog aviona za dejstva u svim vremenskim uslovima. Namera je bila da avion uđe u operativnu upotrebu u švedsko vazduhoplovstvo u prvoj polovini poslednje decenije prošlog veka i da zameni avione tipa Viggen i Draken. Na osnovu pozitivne ocene izrađenog predloga, švedski parlament 6. maja 1982. godine odlučio da se naruči 140 aviona, od kojih je 20 bilo dosada do 2000. godine. Odlučeno je da se u funkciji razvoja i industrializacije proizvede 5 prototipova i 30 predserijskih aviona. U vreme takozvanog hladnog rata, Švedska imala specifičnu definiciju doktrine odbrane zemlje. To je dominantno uticalo na definiciju koncepcije i načina upotrebe Gripena u sistemu zaštite i odbrane teritorije Švedske. Švedska teritorija ima malu operativnu dubinu, blizu razgraničenja NATO-a i Varšavskog saveza i delimično se graniči s morem, što je značajno uvažavano pri definiciji doktrine odbrane. Ove odrednice doktrine odbrane zemlje bile su osnova za taktičko-tehničke zahteve za razvoj ovog borbenog aviona. Taktičko-tehnički zahtevi precizirali su višenamensku upotrebu, jednostavno održavanje i autonomiju operativne upotrebe u rastresitom rasporedu stacioniranja aviona Gripen u okolini velikog broja aerodroma i autoputeva. Cilj je bio da se avion sa dvostruko manjom masom u odnosu na Viggen, pod uslovom da i dalje ima isti kapacitet za nošenje korisnog tereta i da može poletati i sletati s polupripremljenih staza dimenzija 800x16 metara. Ovakvi specifični zahtevi uticali su na koncepciju aviona u aerodinamičkim rešenjima, konfiguraciji, strukturi, izboru motora, avionske i zemaljske opreme i prilagođavanju sistemu veze i komandovanja. Ugovor za razvoj prvih 5 prototipova i proizvodnju 30 predserijskih aviona potpisan je 30. juna 1982. Izrada prototipske projektne dokumentacije započeta je 1984. a prvi let prvog prototipa realizovan je 9. decembra 1988. godine. Šveđani su imali nedovoljno iskustva i nedovoljno razvijene kapacitete u nekim tehnologijama neophodnim za ovu generaciju aviona.
Opredelili su se da to nadoknade kroz tehnološku podršku inostranih firmi. Za motor su se oslonili na General Electric, za strukturu od kompozita, komande leta i za stajne organe, na britanske firme, prvenstveno na British Aerospace. Opredelili su se za proizvodnju američkog motora F404-G400 po licencnoj dokumentaciji. Posle određenih modifikacija, osvojili su licencnu proizvodnju motora pod oznakom RM12 u firmi Volvo. Sklopljen je ugovor s Britancima o saradnji na razvoju i proizvodnji strukture krila za prototipove aviona od kompozitnih materijala. Komande leta su se razvijale s podeljenom odgovornošću. Šveđani su razvijali softver, a Britanci hardver. Ovo se u realizaciji pokazalo kao loša podela rada. Već posle nekoliko letova, prvi prototip je 2. februara 1989. godine, doživio udes zbog skrivene greške u softverskom delu komandi leta. Gubitak prvog prototipa u ovom udesu prouzrokovao je kašnjenje programa za oko 15 meseci, koliko je trebalo stručnjacima da pronađu i otklone grešku. Drugi prototip poletao je 4. maja 1990. godine. Međutim, i ovaj prototip je izgubljen. 18. avgusta 1993. godine avion se srušio prilikom probnog leta zbog nepodešenosti prenosnog odnosa u komandnom sistemu. Bez obzira na tešku situaciju u kojoj je program zapao sa gubitkom prva dva prototipa, razvoj Gripena konačno je bio završen sa pozitivnim rezultatima ispitivanja u letu. U operativnu upotrebu JAS-39A uveden je 1995. godine, a odmah za njim i dvosed u verziji JAS-39B. Vlada Švedske odlučila je da se Gripenom opreme 22 formacijske jedinice sa ukupno 350 aviona. Prva narudžbina brojala je 204 primerka u standardu jednoseda JAS-39A i dvoseda JAS-39B do kraja 2007. a do kraja 2008. godine ukupno 236 aviona. Šveđani planiraju da 2012. završe proizvodnju za sobstvene potrebe. Proizvodnja za inostrane korisnike odvija se dopunskom dinamikom prema zaključenim ugovorima. Pored osnovnih standarda Gripena A i B, proizvode se i standardi C i D, koje karakterišu povećeni pritisak motora i savremenija oprema. Verzija JAS-39C je usklađena sa standardima NATO-a u pogledu naoružanja i elektronike, a obezbeđeno je i dopunjavanje gorivom u letu. Naknadno će se svi Gripeni tipova A i B modifikacijama dovesti na standarde C, odnosno D. 2007. godine vlada Švedske potpisuje ugovor za razvoj i demonstraciju pojačanog motora na Gripenu na bazi poboljšanog F-404G, preuzetog sa FA-18 Super Hornet. Ovaj motor ima potisak oko 98 kN i digitalni elektronski sistem upravljanja FADEC. U funkciji ovog razvoja je izrađen avion demonstrator koji nosi oznaku JAS-39NG Gripen. To je veći avion dvosed sa većom nosivošću oružja, sa jačim motorom i sa većom količinom goriva. Promovisan je 23. aprila 2008. godine, a prototip je poletao 27. maja iste godine. Pored povećanja gabarita aviona i povećanja potiska motora, nadograđena je oprema, modifikovane su stajni organi, a uvedena su i druga poboljšanja. Maksimalna masa pri poletanju je povećena na 16.000 kg. S obzirom na povećanje količine goriva, dolet je takođe povećan na 4.070 km. Njegovo uvođenje u operativnu upotrebu prvobitno je planirano za 2010. godinu. Avion JAS-39 Gripen opremljen je sa streljačkim, raketnim i bombarderskim naoružanjem i izviđačkom opremom za izvršavanje svih vrsta zadataka, predviđenih u okviru njegove višenamenske uloge. U strukturu aviona ugrađen je top BK-27 Mauser, kalibra od 27 mm sa 120 granata. Cev topa se može zameniti bez vađenja njegove celine iz aviona. Podvršavanje raketnog i bombarderskog naoružanja, kontejnera s opremom za izviđanje i ometanje i rezervoara za gorivo je obezbeđeno na ukupno 7 linija spoljnih nosača. Dve su linije na kraju krila za nošenje rakete vazduh-vazduh AIM-9 Sidewinder, a ove rakete su u svim varijantama naoružanja. JAS-39 Gripen može da nosi oružje i gorivo mase do 3600 kg.
ne znam, nisam imala neku veliku tremu, ali ono, nepoznat osjećaj, pa sam očekivala ono kao neko opet malo uzbuđenje. Kad sedneš, s obzirom da su Elise još uvek se okretale i radile, bilo je okej, fino, ono, blago poletanje, ne znam. Možda malo u okretanju je bilo ono kao osjećaj treme neke, čudanje osjećaj. Ne, definitivno ne strah, ali nekako kao ono, otko znam, čudan osjećaj, nikad ono nešto kao, ne znam kako da objasnim. Momci, ako se raspoložim da voze, opet još jedan krug, nije problem. Načelnik generalštaba Vojske Srbije general potpukovnik Miloje Miletić primio je utorak načelnika generalštaba oružanih snaga Portugala, generala Luisa Valensu Pinta, koji se sa saradnicima nalazi u višednevnoj poseti Vojsci Srbije. Ta poseta je nastavak bilateralne saradnje započete februara prošle godine potpisivanjem sporazuma u oblasti odbrane u Lisabonu. Načelnika generalštaba oružanih snaga Portugala primio je i ministar odbrane Dragan Šutanovac. U Beogradu se od 8. do 12. septembra održava 31. kongres Evropskog udruženja vojnih novinara, na kojem učestvuje 51 predstavnik vojnih glasila iz 21 zemlje članica ove novinarske asocijacije.